Dobro večer u drugom dnevniku Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Na početku pogledajte vijesti dana. Daniel Tulumović, mandatar za sastav vlade Tuzlanskog kantona. U Trnovu obilježena godišnjica smrti 6 mladića iz Srebrenice koje su pripadnici jedinice Škorpioni strijeljali 95. godine. Vijećnici u Živinicama usvojili statut grada i prijedlog poslovnika u radu gradskog vijeća. Obnovljen rad Saveza pčelara Tuzlanskog kantona. Osnovni cilj promjena poticajne politike u ovoj oblasti. Osiguranici Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona imaju pravo na besplatnu hitnu medicinsku pomoć u inostranstvu. Sutra malo da umjereno oblačno i sunčanije prije podne. U drugoj polovini dana lokalni pljuskovi i grmljavina. Predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Žarko Vujović danas je Danijelu Tulumoviću iz stranke Demokratske akcije zvanično uručio rješenje o imenovanju za mandatara vlade Tuzlanskog kantona. Vlada će vjerovatno biti formirana vrlo brzo kako bi se moglo početi raditi u punom kapacitetu, rekao je Tulumović. On je naveo da će osnovni prioritet biti razvoj privrede. Tuzlanski kanton od danas zvanično ima novog mandatara vlade, profesora doktora Danijela Tulumovića iz SDA. Imenujem vas kandidata za premijera Tuzlanskog kantona. Svako dobro vam želi i puno uspjeha u radu. Ja i rukovodstvo skupštine smo obavili konsultacije i nakon toga donijeli jednoglasnu odluku da kandidat za premijera Tuzlanskog kantona bude gospodin profesor doktor Danijel Tulumović. Ja vam neću govoriti o liku dijelu novog mandatara sa nekoliko riječi. Radi se o izuzetnom čovjeku, vrsnom stručnjaku u svojoj oblasti, humanisti, sportisti, društveno-političkom radniku. I sigurno zaslužuje mjesto na čelu vlade Tuzlanskog kantona. Ovim putem uputujem mu zahvalnost i čestitke što se u ovome teškom brementom vremenu prihvatio tako odgovorne funkcije. Tulumović je istaknuti ljekar na Tuzlanskom univerzitetsko-kliničkom centru, ali je i predsjednik općinske organizacije SDA u Živinicama, koja je ostvarila najbolji izborni rezultat u oktobru prošle godine. Zbog toga je ovoj živiničkoj organizaciji dodijeljena prilika da predloži budućeg premijera. Treba istaći da je Tulumović od povjereništva kantonalnog odbora SDA u Tuzli jednoglasno prihvaćen. Podsjećamo, proces formiranja nove vlasti počeo je krajem prošle sedmice, tačnije u petak. Nadam se da ćemo konačno završiti u ovom vrlo skorom vremenu, da ne kažem tačno datum, i da ćemo, to mogu obećati, početi odmah sa radom. Vi ste vidjeli da smo mi jedna praktična sportska ekipa. Sportaši su u životu naučili da pobjeđuju i da gube. I to je odlika onih koji treba, i uglavnom su to ostvareni ljudi, da vode ne samo na Tuzlanskom najmnogoljudnijem kantonu, nego i drugim kantonima, da se daje jedna ozbiljnost vlasti i da se najbolji resursi iskoriste da napravimo pozitivne otklone za budućnost. Tulumović je istakao da će prioritet u radu nove kantonalne vlade biti privreda. I ukoliko nemamo dobru privredu, nemamo mi ni zdravstvo, nemamo mi ni socijalnu zaštitu, nemamo mi ni školstvo, nemamo mi praktično ništa. I u tom cilju već smo i u federalnom parlamentu, evo kao član, kao zastupnik federalnog parlamenta, već smo pustili jedan zakon u proceduru koji će da omogući privrednicima na našem prostoru da ih rastereti kroz različita davanja da bi se povećali lični dohoci, da ljudi ne bi zbog ličnih dohodaka išli u zemlje u okruženju. Naredni korak u formiranju vlasti u Tuzlanskom kantonu jesu prijedlozi kandidata koji će se naći na čelima ministarstava. Inače, u novoj parlamentarnoj većini najviše ministarstava pripalo je SDA, njih 4. Ostale stranke koje participiraju u vlasti upravljaće sa po 2 resora. Ukoliko najviši organi Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine, predvođeni predsjednikom Nerminom Nikšićem, ne promijene odluku o isključenju članova Žarka Vujovića i Husejna Tokića, članovi partije iz Tuzlanskog kantona će napustiti SDP te formirati novu stranku. Ovo je kazao danas na konferenciji za medije u Tuzli Enver Bijedić, doskorašnji predsjednik kantonalnog odbora SDP-a, koji je odlukom Nermina Nikšića razriješen te dužnosti.
Povjereništvo kantonalnog odbora SDP-a Tuzla u ponedjeljak donijelo je odluku o isključenju dvojice zastupnika u Skupštini Tuzlanskog kantona iz stranke. Radi se o članovima SDP-a koji su podržali novu skupštinsku većinu u Tuzlanskom kantonu, okupljenu oko SDA, Žarku Vujoviću i Huseinu Tokiću. Grupa članova razriješenog kantonalnog odbora danas je na konferenciji za medije istakla da ne podržavaju ovu odluku. Tvrde da su ova isključenja nestatutarna. Ovom prilikom pozvali su predsjedništvo SDP-a da ponište ovu odluku. Ako oni tu odluku ne ponište, mi ćemo, dame i gospodo, biti prinuđeni da svoju političku sudbinu, svoju političku karijeru tražimo u nekom novom političkom subjektu. To sigurno neće biti ni jedan od postojećih političkih subjekata, to sigurno neće biti ni jedan koji je sada registrovan. Mi ćemo biti prinuđeni da na takve mjere, drakonske mjere, neopravdane mjere, da odreagujemo na način da svoju budućnost tražimo u nekom novom budućem političkom subjektu koji će također biti sigurno socijaldemokratske orijentacije. Vidić je kazao da će inicijativni odbor za osnivanje nove stranke biti znatno veći od broja okupljenih na današnjoj konferenciji za medije. Nisu ljudi radili na terenu za izbore da pobjedimo da bi bili opozicija. A to je apsurd. I mnogo je ljudi nezadovoljno i zato reagujemo na ovaj način na koji reagujemo. Posjećanje radi, nešto ranije u kantonalni odbor SDP-a predsjednik partije Nermin Nikšić dužnosti je razriješio organe ovog odbora, te je uveo povjereništvo na čijem čelu se nalazi Dževad Hadžić, predsjednik kluba zastupnika u Skupštini Tuzlanskog kantona. Pripadnici zloglasne srpske paravojne jedinice Škorpioni na današnji dan 95. godine na najbrutalniji način pucnjima s leđa ubili su šestoricu Bošnjaka, među kojima je najmlađi imao 16, a najstariji 35 godina. Podsjećamo, nakon zarobljavanja odvezli su ih na lokaciju u Godinskim barama kod Trnova, gdje su ih i usmrtili. Ubistvo šestorice Srebreničana zabilježeno je kamerom, a snimak je kasnije prikazan i u Hagu tokom suđenja Slobodanu Miloševiću. Najmlađi od ubijenih imao je 16, a najstariji 36 godina. Njihova tijela pronađena su 1998. godine, a sahranjena su u Potočarima tek mnogo godina kasnije. Perizeta Piterević, sestra jednog od ubijenih, je kazala da joj je teško, te da se ovaj događaj ne obilježava na dovoljno dostojanstven način. Teško se osjećam ovim danima, vratim se sva slika. Majka bila živa kad smo vidjeli taj snimak i brata kad smo ukopali 2007. godini. To je godini sam imala tri dženaze. Kopali su mi muža, brata ovog Sidika i Jamića. Tako da onaj, sve se vrati kad dođe ovaj 11. juli i ovi datumi su toliko teški, bolni da teško se osjećam. Pripadnici Škorpiona zločin su izvršili pod komandom Slobodana Medića, zvanog Boca. Po optužnici Škorpioni su bili jedinica pod kontrolom službe državne bezbjednosti Srbije, koja je u ljeto 1995. kao pomoć pridodata vojsci Republike Srpske na Trnovskom ratištu. Za zločin u Trnovu 2007. godine izrečene su presude. Počinioci zločina kod Trnova su uhapšeni u Srbiji i Hrvatskoj i osuđeni na višegodišnje zatvorske kazne. Komandant Škorpiona Slobodan Medić Boca je osuđen na 20 godina zatvora, a njegov brat Branislav Medić na 15 godina. Petru Petraševiću, koji je priznao krivicu, izrečena je zatvorska kazna u trajanju od 13 godina. Milorad Momić u Hrvatskoj je osuđen na 15 godina zatvora, kao i Slobodan Davidović. Slobodan Medić je 2014. godine s cijelom porodicom poginuo u saobraćajnoj nesreći u Srbiji za vrijeme slobodnog vikenda, na koji je bio pušten sa izdržavanja kazne. Glavna tužiteljica tužiteljstva Bosne i Hercegovine Gordana Tadić održala je sastanak sa predstavnicima Stalnog sudskog vijeća za ratne zločine suda Bosne i Hercegovine. Razgovarano je o preporukama datim nakon sastanka sa glavnim tužiteljem pri međunarodnom rezidualnom mehanizmu za kaznene sudove Serž Bramercom, a koje se odnose na ubrzanje procesuiranja predmeta ratnih zločina te održavanje visokih pravosudnih standarda u procesuiranju predmeta.
Ovo pitanje izuzetno je važno zbog postojanja više desetina predmeta u kojima su podignute optužnice, a optuženi se nalaze u susjednim zemljama. A rješavanje navedene situacije izuzetno je bitno u borbi protiv nekažnjivosti ratnih zločina u regionu. Statut grada i prijedlog poslovnika o radu gradskog vijeća usvojeni su na danas održanoj sjednici gradskog vijeća Živinice. Prihvaćeni su između ostalog i prijedlog programa rada javne ustanove Dječje obdanište za narednu školsku godinu, kao i informacija o sigurnosnoj situaciji. Nacrt statuta grada Živinice, koji su većinom glasova usvojili vijećnici gradskog vijeća, sadrži izmjene tehničke prirode. Komisije za statutarna pitanja i propise će do naredne redovne sjednice gradskog vijeća pripremiti prijedlog odluke statuta, navodi predsjedavajući Nael Jusić. Vijećnici su podržali i prijedlog poslovnika o radu gradskog vijeća. Poslovnik o radu gradskog vijeća je također usvojen, sve te tehničke izmjene su izvršeno tako da općinsko vijeće, odnosno gradsko vijeće Živinice može da radi u skladu sa važećim normativom onako kako je propisano kad je pitanju grad i odnosi u grad i gradsko vijeće. Jedna od tačaka dnevnog reda bio je program rada javne ustanove Dječje obdanište Živinice. Navedeno je da je ove godine upisano 50% više djece u odnosu na prošlu godinu, što zahtijeva i praćenje pedagoških standarda i dovoljan broj zaposlenih. Mi ćemo narodu uskladiti tim, proširiti sistematizaciju radnih mjesta u gradskom obdaništu i pripremiti sve neophodne materijalno-tehničke uslove da gradsko obdanište funkcioniše u najboljem mogućem smislu. Prijedlog odluke o komunalnom redu 3 mjeseca je bio u javnoj raspravi. Danas je usvojen i njim bi sve anomalije u ovoj oblasti trebale biti otklonjene, prije svega odlaganje otpada na lokaciji Ciljuge. Osim toga, odluka o komunalnom redu u gradu Živinicama će jedanput da stavi tačku kad je pitanje i odlaganje ovog komunalnog otpada. Ovom odlukom je definisano da su sva domaćinstva dužna sklopiti ugovore o odvozu komunalnog otpada na području općine Živinice, tako da ćemo spriječiti pravljenje divlji deponije u gradu Živinicama i staviti tačku kad je pitanju i ovaj segment poslovanja i rada naše inspekcije. Prihvaćena je između ostalog informacije policijske uprave Živinice. Zaključeno je da je bezbjednosna situacija zadovoljavajuća, kao i da su loši uslovi u kojima policija radi. Donesena je odluka da se novoj vladi Tuzlanskog kantona i resornom ministarstvu uputi dopis za obezbjeđivanje sredstava za adaptaciju i dogradnju zgrade u kojoj je smještena policijska uprava i povećanje broja policajaca u ovom gradu. Živinice bilježe i privredni razvoj. Shodno toj činjenici, informacija o rezultatima poslovanja privrednih društava za prošlu godinu dobila je podršku vijećnika. U nastavku dnevnika, obnovljen rad Saveza pčelara Tuzlanskog kantona. Osnovni cilj promjena poticajne politike u ovoj oblasti. Osiguranici Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona imaju pravo na besplatnu hitnu medicinsku pomoć u inostranstvu. Sutra malo da umjereno oblačno i sunčanije prije podne. U drugoj polovini dana lokalni pljuskovi i grmljavina. Visoka škola za financije i računovodstvo FINDRA danas obilježava 3 godine uspješnog djelovanja u oblasti visokoškolskog obrazovanja. Tim povodom je u prostorijama fakulteta održana svečanost. Edukativno-konsultantska kuća FinConsult kao osnivač FINRE može biti izuzetno zadovoljna dosadašnjim radom i uspješnim djelovanjem ove visokoškolske institucije. U upisnim rokovima iz godine u godinu privlači sve veći broj studenata, pa i onih koji se ovdje prebacuju na studije u kasnijem školovanju. Za ove 3 godine mi smo pokazali provodivost jednog novog koncepta visokog obrazovanja koji je i prepoznat od strane studenata, kojih evo u 3 generacije koje smo upisali, negdje više od 160 studenata smo upisali, a po broju već upisanih studenata ove 4. generacije mogu reći da će se nastaviti trend povećanja novo upisanih studenata na FINRA. Studente FINRE opredjeljuje koncept inovativnog i savremenog učenja, napredna tehnologija potrebna za sticanje vještina za tržište rada, te stručni kadar koji uz adekvatan naučni pristup prenosi svoje znanje na studente. Kao profesor svjedočim o snažnom napredovanju u ove zadnje 3 godine Visoke škole FINRA, što je dovelo u red najrespektabilnijih škola za financije i računovodstvo, ne samo u našoj zemlji. Ta respektabilnost je
postignuta kako u pedagoškom smislu riječi, kako u nastavno-normativnom smislu riječi, a naročito u posvećenosti nastavnika i posvećenosti tih studenata. Inače, obilježavanje treće godine od osnivanja podudara se i sa velikim zanimanjem za upis četvrte generacije studenata u novu akademsku godinu. Time se nastavlja i kontinuitet izvrsne saradnje sa poslodavcima koji su nezaobilazna karika u sticanju praktičnih vještina neophodnih i traženih na tržištu rada. Sredinom ovog mjeseca izabrano je novo rukovodstvo Saveza pčelara Tuzlanskog kantona. Radit će, kažu, na boljoj saradnji sa Federalnim savezom pčelara, a kako bi se izmijenjala poticajna politika u ovoj oblasti. Pčelari u Tuzlanskom kantonu suočavaju se sa jednom od težih godina. Proljeće je obilovalo temperaturnim oscilacijama, mrazom, kišom i vjetrom. U proljeće od početka sva ta džanarike i nadalje u voćnoj paši bilo je jako niskih temperatura i nemogućnosti pčela da oprašuju voće i da izuzimaju za sebe veće količine nektara i polenovog praha. Bez obzira na nepovoljno proljeće, prehranjivanjem pčela pčelari su uspjeli razviti pčelinje zajednice i očuvan je solidan fond. U vrijeme kada se očekuju najveći prihodi od bagrema, zbog kiše mnogi su pčelari podbacili. Neki od naših pčelara su imali nešto prinosa, ali je to u prosjeku nekih 10-15% od nekakvih normalnih, u nekakvim normalnim okolnostima. Zbog visokih temperatura u junu je podbacila i paša lipe. Bilo je tu nešto maline, kupine i ovog ostalog bilja i nešto ovih livade, ali nedovoljno odnosno od sadašnje godine za opstanak i održivost pčelinjeg fonda. I Saveza poručuju kako će fokus staviti na svakog pčelara i njegovu proizvodnju, bez obzira na obim, a sve u cilju razvoja ove grane poljoprivrede. U kantonalnom savezu i svim udruženjima opštinskim moramo favorizovati pčelu i pčelara. Sve drugo neka bude u drugom planu. Mi imamo aktivnosti tipa sajmovi, druženja, predavanja, izlaganja meda, analize meda, ocjenjivanje i tako dalje. Sve u cilju promovisanja meda, zdrave hrane, zdrave ishrane, sve u cilju promovisanja pčelarstva, ali sve nam to je u drugom planu ukoliko mi ne proizvedemo tog dobrog, zdravog, kvalitetnog meda. U narednom periodu Savez će pokušati uspostaviti bolju saradnju sa Federalnim savezom pčelara kako bi se izmijenila poticajna politika u ovoj oblasti. Pčelar mora, da bi zadovoljio pravilnik o poticajima i pristup novčanim sredstvima, mora do 1.10. prodati određene količine meda po košnici. Međutim, imali smo ove godine jako tešku godinu i mislim da do 1.10. vrlo malo broj ili ono što se nama dešavalo da sa naše kantona niko ne ostvari pravo na poticaje sa nivoa federacije. Bolji pčelinji fond može rezultirati i boljim prinosima u poljoprivredi. S tim u vezi, poručuje Selimović, fokus Saveza pčelara Tuzlanskog kantona, u narednom periodu bit će stručno sagledavanje stanja u pčelarstvu sa akcentom na bolju povezanost lokalnih saveza, praćene boljom podrškom svih nivoa vlasti. Prezentacija turističkih destinacija i potencijala grada Tuzla i Tuzlanskog kantona gostima iz Vrnjačke banje održana je danas u hotelu Tuzla. Cilj posjete gostiju iz Srbije je ostvarivanje poslovno-tehničke saradnje radi unapređivanja obostrane promocije, prodaje i razmjene iskustava, rečeno je. Turistički potencijali grada Tuzla danas su gostima iz Srbije predstavljeni koristeći najmodernije tehnologije. Gosti su imali priliku da kroz virtualnu šetnju upoznaju ljepote grada. Tuzla, podsjećamo, kroz modernu platformu izgleda ovako. Cilj je na ovaj način prije svega razmijeniti iskustva koja se odnose na turizam u našoj zemlji, ali i susjednoj Srbiji. Ujedno, ovo je i dobra prilika da se predstavi turističke destinacije koje imaju ove zemlje. Radi se na sistemu reciprociteta, dakle danas predstavljamo potencijale grada Tuzli, ali isto tako potencijale Vrnjačke banje. Vrnjačka banja je lider kada je u pitanju zdravstveni turizam u Srbiji. Nakon toga idemo mi u Vrnjačku banju gdje ćemo tamo ponovno prezentirati Tuzlu. Dakle, oni su se predstavljali nama, mi ćemo se tamo predstaviti njima. Vrnjačka banja je nama jako interesantna kao područje, jer znamo da ljudi sa prostora zapadne Srbije dolazi Tuzlu, dolazi na Panonska jezera, tako da nam je cilj da prodrimo na taj tamo prostor. Danas imamo čast i zadovoljstvo da
ugostimo naše prijatelje iz Vrnjačke banje. Tu je predsjednik Vrnjačke banje Boban Đurović i načelnik Mačvanskog okruga gospodin Vladan. Ovu priliku ćemo iskoristiti za razmjenu i upoznavanje turističkih potencijala Vrnjačke banje kao i prezentaciju samog grada Tuzle u Vrnjačkoj banji. Ovom prilikom razgovarano je i o detaljima turističke saradnje između važnih turističkih centara dvije susjedne zemlje. Jedan od razgovora je bio i aktivacija aerodroma Morava koji se nalazi 20 km od Vrnjačke banje. Također vi imate vaš aerodrom u Tuzli gdje možemo napraviti bolju i lakšu konekciju ljudi koji žele da budu turisti u Vrnjačkoj banji i naravno obratno. Kada je u pitanju Tuzla, još uvijek se ima dosta za učiniti kako bi njen turistički potencijal bio predstavljen u pravom svjetlu, ističe direktor turističke zajednice grada Tuzla Edin Jahić. Današnja prezentacija jedna je od značajnijih koraka ka tom cilju, zaključeno je ovom prilikom. Građani i hitni medicinski slučajevi i na godišnjem odmoru u zemljama sa kojima Bosna i Hercegovina ima potpisan ili naslijeđen sporazum o socijalnom osiguranju mogu dobiti zdravstvenu uslugu u javnim zdravstvenim ustanovama tih zemalja. Troškovi idu na teret Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona ukoliko se ispoštuje procedura za koju u ovom zavodu tvrde da je jednostavna. Dodaju da postoji veliki interes građana za ostvarivanje ovog prava. Osigurana lica imaju pravo na korištenje zdravstvene zaštite za vrijeme privremenog boravka u inostranstvu, tačnije zemljama sa kojima Bosna i Hercegovina ima potpisan ili naslijeđen ugovor o socijalnom osiguranju. Radi se o zdravstvenoj zaštiti u hitnim slučajima, dakle osigurana lica mogu koristiti takve zdravstvenu zaštitu samo u hitnim slučajima ako se zadese, dakle kada se to stanje nije moglo predvidjeti, odnosno odgoditi do povratka u Bosnu i Hercegovinu, dakle ne može se liječiti, odnosno pružati zdravstvena zaštita osiguranim licima koja boluju od akutnih oboljenja, hroničnih oboljenja, odnosno oboljenja koja zahtijevaju stalni medicinski nadzor. Zdravstvena zaštita se naravno pruža u zemljama ugovornicima u javnom zdravstvenom sistemu, dakle u javnom sistemu u toj zemlji u kojoj osigurano lice putuje. Procedura za ostvarivanje pomenutog prava je jednostavna, tvrde u Zavodu zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. Osigurano lice se javlja svom izabranom doktoru. Smatramo da izabrani doktor ponajbolje zna zdravstveno stanje svog pacijenta i naravno on će neposrednim zdravstvenim pregledom, uvidom u medicinski karton, odnosno zdravstveni karton i eventualno nekom dodatnom dijagnostikom doći do zdravstvenog stanja tog pacijenta i to zdravstveno stanje upisati na obrazac zdravstvenog stanja sa kojima će osigurano lice doći u Zavod zdravstvenog osiguranja prema mjestu prebivališta u poslovnicu i podnijeti zahtjev za izdavanje dvojezičnog obrasca. Na osnovu te medicinske dokumentacije, ukoliko osigurano lice ispunjava sve one uslove u skladu sa procedurom i uputstvom, izdaje se dvojezični obrazac za zemlju ugovornicu u koju osigurano lice putuje. Osigurano lice ima pravo na korištenje ovakvog vida osiguranja najduže do 30 dana tokom jedne kalendarske godine. Osigurana lica koja su imala potrebu za hitnom zdravstvenom uslugom tokom privremenog boravka u inostranstvu, a nisu imala blagovremeno pripremljen dvojezični obrazac, ne mogu očekivati refundaciju troškova Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. Samo ove godine ovom zavodu predato je 2350 zahtjeva za izdavanje dvojezičnih obrazaca, a najviše ih je pristiglo od kraja maja sa početkom sezone korištenja godišnjih odmora. Dnevnik je završen, hvala za pažnju. Pivare, popiješ i dobiješ Audija A3. U međuvremenu snadbi se sa PlayStationom, hoverboardima, smartwatchovima, televizorima, subcubranima, biciklima, tabletima, mobitelima. Samo pošalji kod ispod čepa ili zatvarača na 091-212-405 i dobij! Samo studijsko. Da
dobili pola nečega, razočarali bi se. Osim u slučaju dobre ponude, kod nas je pola cijelo. Novi Dormeo Silver Plus nadmatrac. 100% udobnost, 50% cijena. Količine su ograničene. Riješite se bora, akni, ožiljaka, strija i staračkih pjega. Felton gel i micelarnu vodu od sada možete pronaći u svim apotekama. Prvak Bosne i Hercegovine u nogometu, fudbalski klub Sarajevo večeras će od 20 sati 45 minuta na Celtic Parku u Glasgowu igrati revanš prvog pretkola Lige prvaka protiv prvaka Škotske Celtica. Celtic u ovom susretu brani prednost u 3-1 ostvarenu na olimpijskom stadionu Asen Ferhatović Hase u Sarajevu prije 8 dana. Evropska tekvondo asocijacija objavila da će Bosna i Hercegovina po prvi puta u istoriji biti domaćin evropskog seniorskog i juniorskog prvenstva u olimpijskim kategorijama te evropskog master turnira. Osim toga, Bosna i Hercegovina će biti domaćin i prvenstva Generation 24 za kadete. Pored Bosne i Hercegovine, u regiji 5 nalaze se još Albanija, Bugarska, Hrvatska, Kipar, Grčka, Izrael, Kosovo, Moldavija, Crna Gora, Sjeverna Makedonija, Rumunija, Srbija, Slovenija i Turska. Bosna i Hercegovina će biti domaćin događaja koji će se održati od 28. oktobra do 1. novembra naredne godine. Član izvršnog odbora za međunarodne odnose, gospodin Sami Šarić, istakao je kako je posebno sretan zbog događaja koji predstoje, te da je Bosna i Hercegovina prva država u regionu koja će biti domaćin ovakvoj vrsti događaja. U subotu i nedjelju na dionici puta Vlasenica Han Pjesak održana je brdska trka Vlasenica 2019 u organizaciji Automoto društvo Vlasenica, na kojoj učestvovalo 29 takmičara razvrstanih u tri grupe i tri klase na osnovu radne zapremine automobila, a u trkoj njih završilo 24. Ispred kluba Spark Tuzla nastupili su Mirsad Krajinović, Armin Mujkanović i Haris Mimišević. Armin Mujkanović, zastava Jugo, prvo mjesto klasa P1, ujedno je prvo mjesto grupa Historic. Haris Mimišević, Peugeot 205 Rally, prvo mjesto u klasi P2 i drugo mjesto grupa Historic. Te Mirsad Krajinović, zastava Jugo, treće mjesto u klasi E114. Pobjedom u klasi P1, Armin Mujkanović osvaja šampionsku titulu i dolazi na domak titule u grupi Historic. Spark Tuzla osvojio je prvo mjesto u poretku klubova sa 50 bodova, dok je drugoplasirana bila ekipa Profesional Banja Luka sa 47. Treće mjesto osvojila je također ekipa iz Banja Luke, Crankshaft. Za vozače brskih trka slijedi kratka pauza u šampionatu Bosne i Hercegovine, nakon čega se sezona nastavlja utrkom u Cazinu, koja slovi za jednu od boljih utrka u regiji i koja se bode za prvenstvo centralno-evropske zone, koja ove godine slavi 20 godina. Rekao za gledanje Premier Lige bez mene. Moja TV, moja brza ušteda. Vi birate veća brzina, manji troškovi ili dodatni paket besplatno uz dodatni poklon za sve. Moj izbor je Moja TV. BH Telekom, moja priča. Celton Gel efikasno uklanja akne, bore i ožiljke, obnavlja kožu i smanjuje strije. Uspješno odstranjuje akne i podmlađuje kožu te i vraća glatki i čvrsti osjećaj. Celton potražite u svim apotekama i pridružite se milionima zadovoljnih ljudi širom svijeta. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. U Bosni i Hercegovini danas je sunčano vrijeme uz umjerenu oblačnost. Sutra će u Bosni i Hercegovini biti sunčano uz umjerenu oblačnost. Poslije podne mogući su pljuskovi i grmljavina u centralnim i istočnim područjima Bosne kao i na sjeveru Hercegovine. Jutarnje temperature od 13 do 19 na jugu do 24, a dnevne od 26 do 32 na jugu do 34 stepena.
Velika akcija u Grgapromu. Komode 150, namještaj za odlaganje za dnevnu sobu od 180 maraka. Ekstra niske cijene kuhinja, spavaćih soba, sjedećih garnitura, trpezarijskih stolova i stolica, dječjih soba i kancelarijskog namještaja. Visoka kvaliteta po najpovoljnijim cijenama. Vaš Grgaprom Živinice. Biometeorološka prognoza je povoljna, svježije jutro, ugodno će djelovati na većinu ljudi, a tegobe kod osjetljivih osoba dodatno će se umanjiti. Nešto više opreza kod hroničnih bolesnika neophodno je u drugom dijelu dana uslijed porasta temperatura i mjestimično izraženijeg osjeta sparine. Apelujemo na vozače da budu maksimalno oprezni i da drže odstojanje između vozila. Vozače teretnih vozila molimo da, kada iza sebe primijete dužu kolonu putničkih vozila, nakratko se isključe iz saobraćaja kako bi se izbjegla rizična preticanja. Na izmeničnoj jednom trakom saobraća se na dionicama M18 Srebrenik Orašje, sanacija tunela Ormanica i u Jajcu M5. Sporije se saobraća na ostalim dionicama sa aktualnim radovima, a izdvajamo putne pravce Olovo-Kladanj-Vlasenica, Semizovac-Vogošća, Stolac-Neum, Bradina-Podorašac, Cazin-Srbljani, Ustiplača-Goražde-Ustikolina, kao i radovi u Mostaru. Pojačana je frekvencija vozila na ulazu u Bosni i Hercegovini na graničnom prelazu Bosanski Brod. Na ostalim graničnim prelazima zadržavanja su do 30 minuta. Iz sigurnosnih razloga obustavljen je saobraćaj za teretna motorna vozila i autobuse prema i od mosta graničnog prilaza Brčko Gunja.